Poštovani gledalci, u novom izdanju emisije Aktualno razgovaramo sa direktorom Šumskog gazdinstva Romanija, Strahinjom Bašavićem. Gospodine Bašaviću, hvala što ste se odazvali našem pozivu. Hvala vam što ste došli. Evo, gospodine Bašaviću, ukažite nam na samom početku ovog razgovora kako trenutno posluje Šumsko gazdinstvo Romanija i da li ste zadovoljni ostvarenim rezultatima? Pa da, naravno, Šumsko gazdinstvo je, mogu već da kažem slobodno, jedno stabilno preduzeće koje već evo, dugi niz godina unazad posluje sa jednim stabilnim putem. Zauzeli smo jedan kontinuitet poslovanja u nekom pozitivnom smislu i već su značajni rezultati koji su iza nas i svake godine u godinu ti rezultati rastu po visini profita koji se stvaruje i po investicijama koje realizujemo samim tim u gazdinstvu. Sam proizvodni proces je urađen sad po planu i mislim da smo prerasli u jedan, opet kažem, ozbiljan kolektiv koji posluje na stabilnim nogama u nekom sljedećem periodu će se tako zadržati. Koje su to najznačajnije aktivnosti koje ste realizovali u prethodnom periodu i da li je ostvaren plan proizvodnje za ovu godinu? Da, naravno. Što se tiče samog proizvodnog procesa, on je protekao apsolutno u planiranoj dinamici. Na 9 mjeseci sad smo realizovali sve 3 faze proizvodnje u procentima preko 95%, što se može smatrati velikim uspjehom s obzirom na vremenske prilike koje nam nisu bile baš na ruku za taj vid naše proizvodnje koji je na otvorenom, tako da kažem. Uspjeli smo da realizujemo proizvodnju i taj sam rezultat, evo mogu odmah da kažem, da je bio na 9 mjeseci u plusu oko 2 miliona 400 hiljada maraka, što je opet pomjeranje tog nekog trenda na gore. Hoćete reći da je to više u odnosu na, recimo, isti period prethodne godine? Da, da, naravno. Evo, mogu odmah da vam kažem, imam tu podatke. Na 9 mjeseci naše poslovanje ove godine je bilo 2 miliona 400 hiljada plus na 9 mjeseci. Za prošlu godinu, na kraju godine, je bilo oko 2 miliona 260 hiljada, 22. 21. godina je bila plus 320 hiljada i 20. godina oko 300 hiljada. Tako da vidimo, kad to sve saberemo, da je to jedan kontinuitet rasta pozitivnog rezultata i poslovanja što se održava naravno na ostale segmente poslovanja preduzeća. Šta je tajna uspjeha? Kako ste, odnosno zahvaljujući čemu ste uspjeli ostvariti toliki napredak i finansijski rezultat? Pa mislim, to je skup faktora okolnosti, planiranih aktivnosti. To je jedna cjelina koja, naravno, nije sve ni do mene bila. Tu je jedan tim, ekipa ljudi koja je bila spremna da se uhvati u one izazove koje sam ja kao prvi među jednakim u ovom preduzeću, tako da kažem, definisao i oni su uspjeli da me prate u tim svim našim planovima. Naravno, bilo je tu dosta i problema i stvari sa kojima smo otežano funkcionisali. Međutim, kad postoji samo, opet kažem, dobra ekipa ljudi uz dobar odnos, sve se uspije da uradi. I najvažnije, zauzeli smo domaćinski odnos i domaćinski stav prema poslovanju preduzeća. Zauzeli smo jedan onako kontinuitet koji uz mnoge te poteškoće nije uspio niko da nam poremeti i uspjeli smo da ostvarimo ono što smo mi bili zacrtali u nekom svom periodu, 4-godišnjem koji je za nas. Evo, gospodine Bašoviću, prije otprilike 2 godine osnovali ste i sektor za ostale šumske proizvode i djelatnosti. Da li je i to na neki način doprinijelo ovim rezultatima o kojima govorimo i kako ste uopšte zadovoljni kako ovaj sektor danas radi? Tako je. Sa novim preuređenjem, sistematizacijama i osnivanjem novog sektora javnog preduzeća Šume Republike Srpske su osnovali taj jedan novi sektor koji posluje u okviru javnog preduzeća i po samim organizacijalnim dijelovima je to sprovedeno, tako da kažem, po dubini u čitavoj republici. Mi smo tu uspjeli da napravimo neke početne korake. Da kažem da sam zadovoljan do kraja rezultatima poslovanja tog segmenta u našem gazdinstvu nisam, ali su pokazani početni koraci inicijativa. Međutim, nije sve ni do ovih ljudi koji rade tu i nije sve do organizacije našeg šumskog gazdinstva. Ima tu dosta otežavajućih faktora koji nisu uspjeli da se prilagode među vremenu propisa, maloprodaje, poslovanja u vidu maloprodaje, fiskalnih kasa, izdavanja računa, funkcionisa je to kroz čitav sistem šuma Republike Srpske. To su još neki pionirski koraci koji možda u budućnosti treba da zažive i da napravi neki ozbiljni rezultat u nekom periodu.
Šumsko gazdinstvo Romanije je također i društveno odgovorno preduzeće. Pored osnovne, da kažemo, djelatnosti kojom se bavite, vršite i rekonstrukciju šumskih kamionskih puteva. E sada zanima me koje su to neke najznačajnije investicije u ovoj godini, kolika je njihova vrijednost, a kakvi su neki budući planovi? Tako je, to je jedna najsvjetlija tačka, ja ću tako da kažem, da je definišen, koja je nama kao rezultat od ponosa, da smo uspjeli za period od 4 godine da investiramo jednu značajnu cifru sredstava u šumske kamionske puteve. Sad ću vam ovako reći malo preciznijih podataka. Sam u ovoj godini ona je bila rekordna do sad, zadnje 4 godine, možda i za neki period 10-15 godina nazad, možda i više. Bila je rekord investiranja što se tiče šumskih kamionskih puteva. To je bio jedan od strateških ciljeva naših, da se putna infrastruktura iz dva razloga rekonstruiše u smislu asfaltiranja, a to je jedan razlog olakšavanje proizvodnog procesa koji se odvija stalno kod nas u gazdinstvu i olakšana komunikacija ljudi, a drugi je svakako stanovništvo koje živi na tim krajevima. Ovo je kraj koji je poznat po poljoprivredi, stočarstvu, kod nas je zastupljena u velikoj mjeri proizvodnja mlijeka i otkupni centri nalaze se na Sokocu, odakle se vrši distribucija po mljekarama i prerada dalje po Republici Srpskoj. Imali smo i tu rekord, kad sve priča, moram da uklopim kompletnu priču, da smo prošle godine imali rekord proizvodnje mlijeka na Sokocu. Ova godina će biti opet, čini mi se, tu negdje blizu, ako ne i više. Suštinski hoću da kažem da je ta djelatnost, suština opstanka naših ljudi, je jedna od više, uz drvo preradu, uz mljekarstvo, poljoprivredu, uz turizam, jedna od osnovnih grana. Doprinos šumskog gazdinstva i mene kao direktora je taj da probamo da približimo i olakšamo komunikaciju tih ljudi, kako onih koji otkupljuju to mlijeko kod njih što dolaze, tako i sama komunikacija sa gradom tog stanovništva i ostale potrebe koje zadovoljava kretanje po tim našim putevima. Reći vam da u ovoj godini imam tu podatak da smo uspjeli da asfaltiramo oko 9,5 km puta na oko 11 ili 12 putnih pravaca na našoj opštini. To je iznosilo ta vrijednost koju smo uložili oko 1.300.000 maraka. Napomenuću da je 22. godina, u 22. godini asfaltirano 5,5 km, vrijednost 670.000 maraka, u 21. 2,5 km, oko 190.000 maraka i u 20. godini oko 2,6 km, 260.000 maraka. Kad se to sabere, evo iznosi jedan, onako, za mene je jedna cifra koja mi daje snagu da dalje nastavimo da radimo, to 20, malo nešto više od 20 km asfaltiranog puta i oko 2.400.000 maraka uloženih sredstava samo u putnu infrastrukturu na opštini Sokolac, u šumske kamionske puteve. Pored toga ću napomenuti da smo za 4 proteklih godina uložili 1.000.000 maraka za održavanje makadamskih puteva koji koriste nam u proizvodnom procesu. Naravno, te puteve koriste opet mjesno stanovništvo koje se kreće i s njim. Ukupna cifra, eto, je prešla je oko 3.5 milijuna samog investiranja u puteva. Pored puteva, uradili smo investicije i u druge pravce. Obnovili smo kompletno mehanizaciju i transportna sredstva koja koristimo u našem gazdinstvu. Nabavili smo i kombinovanu mašinu građevinskog tipa, takozvanu skip. Investicija je bila oko 200.000 maraka u ovoj godini. Obnovili smo, sada da nabrajam, više namjenskih vozila, kombija 5-6 komada, nazvali smo terenske vozila Dacia 3-4 komada. Renovirali smo zgradu upravnu koju se sad mi nalazimo, njena sanacija ili projekat energetske efikasnosti kojom je rađena, koštuje oko 90.000 maraka. Nabavili smo građevinsku mašinu valja koja nam omogućava isto tako sve ove mašine što mi posjedujemo, popravku šumskih kamionskih puteva, ona je koštala 23.000 maraka. Sve kad saberem, to je jedna ukupna cifra onako jednog dobre atmosfere, dobrog poslovanja, napretka, što je bio i cilj mene kao rukovodioca i mislim da sam ono što sam zacrtao ostvario u procentu, možda malo manje od onoga što sam htio, ali svakako mogu biti zadovoljan svim tim.
Evo, svakako još vremena je pred vama. Još malo bih se samo vratila na ovu rekonstrukciju šumskih kamionskih puteva. Evo, rekli ste da je do sada uloženo preko 3 miliona konvertibilnih maraka, ali koliko sam shvatila, to nije kraj investiranja. Kažete nam kakav je plan rekonstrukcije šumskih kamionskih puteva do kraja ove godine? Pa naravno, kako smo i do sad težili da to bude, da obaramo rekord u svim pravicama, pa mislim da će sljedeća godina biti rekordna što se tiče ulaganja. Planiramo oko 1,3 milijuna da uložimo sljedeću godinu. Taj 1.300.000 će biti opet raspoređen po cijeloj teritoriji šumskog gazdinstva gdje mi poslujemo, na nekih možda 15 putnih pravaca, i on će iznositi sigurno oko 10 km asfaltiranja puteva. I onda sljedeće godine na kraju ćemo moći da podvučemo crtu, da kažemo da je to jedna već impozantna cifra, oko 30 km puteva za 4-5 godine da će biti asfaltirano, i mislim da će glavni putni pravci, glavni komunikacioni putni pravci koji znače, biti riješeni s te strane. Evo, gospodine Bašović, osim toga, također bavite se i pošumljavanjem u svim vašim radnim jedinicama. Kažite nam nešto više i o tim aktivnostima. Pa tako je. Samo poslovanje gazdinstva zasniva se na prostoj proširenoj reprodukciji šuma, u koju spada i to pošumljavanje kraj svih ostalih šumsko-uzgojnih radova. Mi redovno po planu radimo i te aktivnosti, pa imamo taj jesenji i prolječni dio pošumljavanja. U tom prolječnom dijelu pošumljavanja smo pošumljali oko 20 hektara neobrasle površine, a ukupni plan za cijelu godinu je oko 45 hektara. Tako da nas u ovom jesenjem dijelu godine očekuje i taj dio dovršenja tih radova na toj površini koja je preostala, i svakako će to biti efikasno urađeno, i evo već su aktivnosti pripremi da se ovih dana krene u realizaciju. I ove godine također održane su sportske radničke igre šumskog gazdinstva Romanija, koje okupljaju zaposlene, promovišu timski duh i socijalizaciju među radnicima. Koliko su ovakva okupljanja značajna za produktivnost i motivaciju radnika? Tako je, svakako. Mi smo tu praksu uveli prije možda 3 godine, ako se ne varam, gdje smo prvi put uspjeli da organizujemo jedno skupljanje, jedno druženje tih radnika tog tipa, gdje smo jedan dan u godini proglasili za, tako reći, neradni, da se svi zaključamo svoje radne prostorije i skupimo se na jedno mjesto tu blizu gdje smo mi to sredili, zove se lokacija Kopito. I taj dan je određen za druženje, za takmičenje o nekim simboličnim stvarima sportskog tipa, u spremanju kulinarskih specijaliteta, u takmičenju, u spremanju tih specijaliteta. Naravno, pozovemo i svoje goste iz uprave javnog preduzeća, naravno naše kolege iz okolnih gazdinstva, i to je bude onako prelijep dan druženja, i posle koga ja osjetim u kolektivu jedan drugi odnos jedan drugom. Vjerujte da ta druženja su jedan najboljih načina za prevazilaženje različitosti i približavanje stavova u funkcionisanju i podizanju same radne atmosfere samo naše kolektiva. Tu tradiciju svakako ne namjeravamo da prekinemo, nego da ju naprijedimo nekom još jednom segmentu, možda imamo nekih ideja, nećemo ih sad dodavati, ali svakako to je jedna dobra praksa i jedan dobar izduvni ventil, tako da kažem, za sve nas koji se bavimo i stresnim poslom i svakodnevnim aktivnostima, i mislim da će to biti još pozitivnije u sljedećem nekom periodu. Kada smo već pomenuli zaposlene, šumsko gazdinstvo Romanija zaista zapošljava veliki broj stanovnika opštine Sokolac. Zanima me koliko trenutno imate zaposlenih radnika i koliki je u skladu sa tim zapravo značaj ovog preduzeća za ovu lokalnu zajednicu, ali i za grad istočno Sarajevo. Pa naravno, moram da napomenem i preduzeće koje kao organizacioni dio vodeće po broju zaposlenim u cijelom javnom preduzeću Šuma Republike Srpske. Imamo oko 370 zaposlenih radnika. I mogu da kažem da je to i dobro s jednog aspekta, jer dosta porodica direktno i indirektno jede hljeb još kada je to preduzeće u mogućnosti da odgovori zadatku i da sve te obaveze izmiruje redovno, da to zauzme jedan kontinuitet dobrog odnosa i prema radnicima, i te porodice su već stabilne. Uspjeli smo da povećavamo platu neka jedan ili dva puta. Gledamo da te sve obaveze izmirujemo u što kraćem roku što se tiče regresa, što se tiče isplata sami plata, one su već kontinuirano redovne, već jedan duži vremenski period, i mislim da tu neće biti nikakvih problema. Sa samog aspekta zaposlenja broja radnika, sa samog aspekta velikog kruga drvoprerađivačke industrije koji posluju u Sokolcu, šumsko gazdinstvo i resurs šuma kojim se raspolažemo mi, koji je naše jedno veliko bogatstvo,
indirektno pomaže i dosta ljudi živi od njega. Kroz drvo preradu je okupljeno tu oko 500 ljudi direktno, kroz zaposlene radnike oko 370 ljudi. To je indirektno par hiljada ljudi sigurno i porodica koje jedu hljeb od ovog resursa. I zato je naša obaveza bila da od nečega što je naše prirodno bogatstvo napravimo neki resurs što će donijeti svima dobit i dobrobit i razvojnu šansu i nešto što pokreće ovu našu sredinu u kojoj živimo, a ne neki kamen koji oko vrata i vuče nas u nekom drugom pravcu. I kako vam za sada ide? Da li ste zadovoljni u tom smislu? Pa naravno. Rekao sam na početku da smo mi iz ciljeve koje smo zacrtali stvarili u velikom procentu, preko 90% sigurno, ima još tu nekih sitnica da se doradi, ali svakako zadovoljan sam ja i kao rukovodilac u gazdinstvu i zadovoljan sam sa svojim timom ljudi i vidim da drugačije sredina reaguje na sve ono što mi radimo i prepoznaju to ljudi u svakom slučaju. Gospodine Bašoviću, kada već govorimo o tome, zanima me kakva je saradnja sa gradskim i opštinskim institucijama? Svakako, to je jedan vid saradnje koji mi imamo pored svih ostalih vidova institucija i saradnje sa ostalim strankama u koje posluju sa nama. Mi svoje obaveze, mi imamo po zakonu o šumama obavezu isplate 10% od prodaje šumskih drvnih sortimenata na frankamionski put, to je zakon o šumama, prema lokalnoj zajednici. Mi te obaveze svoje izmirujemo sve redovno, one se plaćaju kvartalno, obaveza dospjela kvartalno, izmršava se kvartalno. To izmirujemo sve u roku. Napomenut ću da smo ovu godinu do ovog perioda izmirili obavezu prema opštini Suhovac preko 1.300.000 maraka. Dospjeva nam sad sljedeća kvartalna obaveza i nju smo uplaćivali naprijed. Da ne bi dočekali neki period, možda kad nećemo moći da to u jednom momentu sve izmirimo, pa još je ostalo nešto malo koje će biti završeno u roku. Što tiče saradnje sa gradom Istočni Sarajevo, apsolutno ona na jednom korektnom i funkcionalnom nivou. Za sve one probleme koji smo se obratili njima, izašli sam u susret, svakako u dimenziji koja je očekivana bila od nas i nemam tu ništa da dodam, to je stvarno korektan jedan nivo saradnje sa svim nivoima lokalne vlasti. Kakva je saradnja sa javnim preduzećem Šume Srpske i koliko je ona zapravo značajna za vaše preduzeće i da li imate saradnju možda i sa nekim drugim šumskim gazdinstvima? Što se tiče uprave javnog preduzeća Šuma Republike Srpske, tu je sad trenutno jedna upravljačka struktura koja je svim svojim aktivnostima šumskog gazdinstva Romanija izlazila u susret u rešavanju svih svojih problema. Ja moram da kažem i da je ovaj rezultat koji je ostvarila ŠG Romanija plod rada i podrške tih ljudi iz uprave javnog preduzeća, nadzornog odbora, isto tako javnog preduzeća, koji su imali razumijevanja za naše potrebe i u tačno odgovarajućem momentu odgovorili našim zahtjevima i vjerovali u naše planove koje smo bili sebi zacrtali i samo s tim svojim aktivnostima pomogli da uradimo ono što smo mi bili zamislili. I kad se to sve sumira, dobijamo ovo što smo danas razgovarali, jedan pozitivan trend i jedan dobar rezultat i jedan stabilno preduzeće u okviru javnog preduzeća Šuma Republike Srpske. Saradnja sa ostalim šumskim gazdinstvima u Republici Srpskoj ima li je i koliko je značajna? Pa to je saradnja proceduralnog tipa, naravno, i funkcionišemo tu za bilo koji vid saradnje i koji se dešavao ranije oko informacijalnog sistema novo koji je uveden u šume kao nešto što treba da unaprijedi sam proces proizvodnje i sam proces svih administrativnih kretanja koja se dešavaju u okviru naših gazdinstva i javnog preduzeća i taj program je počeo da zaživljava već uveliko i najviša je komunikacija bila oko funkcionisanja tog programa i on se provodi i mislim da će u budućnosti olakšati poslovanje preduzeća, ubrzati proizvodni proces, olakšati poslovanje preduzeća i staviti pod kontrolu dosta stvari koje možda nekad nisu bile stavljene pod kontrolu u nekim organizacijnim dijelom, ali svakako to je jedna pozitivna stvar. I sada ono najvažnije pitanje je da li imate pomoć i podršku Vlade Republike Srpske i resornog ministarstva. Pretpostavljam da vam je ta pomoć i podrška zapravo i najznačajnija. Tako je. Što se tiče resornog ministarstva i sad trenutnog ministra gospodina Minića, mogu sam da kažem da je to ministarstvo do sad imalo najviše sluha za naš resor, što je bila i obaveza njihova. Međutim, ima jedna druga dimenzija. Dobili smo jedan vid pomoći koji je zajedno sa javnim preduzećem bio za dimenziju veći nego do sad od onoga što smo dobijali.
Ne kažem da onaj nije bio dobar ni dovoljan, ali ovaj za jedan nivo iznad svega koje je do sad se, koje smo do sad dobili kao šumsko gazdinstvo, kao javno preduzeće, naišli smo na dosta veliki nivo razumijevanja za suštinske probleme koji su nam se dešavali na terenu, za samu primjenu informacionog sistema. Razumijevani smo kad smo slali primjedbe, kad smo slali sugestije, kad smo slali prijedloge, uvažavani su na jedan praktičan način gdje je njihova primjena bila olakšana dosta. Što se tiče samog ministarstva, nemam ništa da kažem osim da je to jedna bila nesebična podrška u razumijevanju suštinskih problema i njihove primjene rješavanja na terenu. Šta možemo očekivati u periodu koji je pred nama? Kakvi su budući planovi preduzeća? Svakako nastavljamo dalje ovim ritmom koji smo sebi zacrtali. Imamo još nekih ciljeva koji smo odredili da postignemo, da realizujemo još par nekih projekata turističkog tipa, da taj segment gazdinstva koji se bavi lovnim turizmom i samom ponudom tog lovnog turizma unaprijedimo na jedan veći nivo i da zauzmemo primat i tu što se tiče javnog preduzeća. Imamo odličan potencijal što se tiče naših lovišta. Fali nam još 2-3 projekta izgradnje objekata i u nekom smislu malo više usavršavanja te lovno-turističke ponude, promocije te ponude, pa ćemo na jednoj ili dvije atraktivne lokacije izgraditi jedan ugostiteljski objekat tog tipa za doček i za korištenje naravno ostalog stanovništva. Mi moramo da iskoristimo šansu tranzitnog turizma što se tiče ovog dijela Srbije koji komunicira preko naše teritorije do Jahorne, do primorskih krajeva i da probamo da taj dio potencijala iskoristimo u tom pogledu izgradnje objekata i usavršavanja te turističke ponude, ugostiteljske ponude i lovno-turističke objedinjene zajedničke. Upravo sam vas to htjela pitati, da li i vaše preduzeće namjerava investirati novac možda u još, da kažemo, neke grane privrede, s obzirom da znamo da je to postala praksa u mnogim javnim preduzećima. Evo, koliko sam shvatila, vi ste se opredijelili za razvoj turizma. Tako je. Tako u tom ćemo pravcu da investiramo u nekom sljedećem periodu i mislim da će to biti dobar pogodak jer vidim da je to sad opšti trend. Tako da kažem, lovljenja turista, tih tranzitnih, i moramo da im ponudimo nešto što nemaju u okolini da vide i da dođu da kod nas, da budemo dobri domaćini kao što su to tradicionalno Romanici. I da im ponudim ono što oni nemaju negdje da vide i da budu prezadovoljni, da nam oni budu najbolja reklama za one koji trebate da dođu. Kada otprilike možemo očekivati da ćete krenuti sa tim aktivnostima? Pa evo, s obzirom da imamo za sljedeću godinu primarni cilj investiranja u šumske i kamionske puteve i još imamo dio obnove i mehanizacije, možda će to biti sljedeća godina, neki početni koraci, a ona tamo 26. godina da će to biti 25. godina, da će to biti puni zamah što se tiče razvoja te infrastrukture turističkog tipa koja treba u šumskom gazdinstvu Romanija da napravi jednu novu dimenziju turističke ponude na Sarajevsko-Romanijskoj regiji, pa eto, o tom potom vidjet ćemo kako budemo mogućnostima da to rešavamo, uglavnom to su neke planirane aktivnosti. I evo, samo za kraj još da kažemo, kada je riječ o ovoj vašoj primarnoj djelatnosti, kakav je plan proizvodnje za narednu godinu? Pa to je u skladu sa šumskom privrednom osnovom, to je uređivački dokument koji važi 10 godina. Sada imamo proces izrade sljedeći 10-godišnji period uređivanja. Imamo još tu jednu godinu poslovanja po staroj osnovi. Ona je svakako planom definisana. Plan se radi upravo u toku i on će biti u ovom obimu koji je bio i do ovih godina. I to je jasno definisano svim uređivačkim dokumentima. Uglavnom, punom parom naprijed. Gospodine Bašoviću, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i naravno želimo vam mnogo uspjeha u daljem radu. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Aktuelno. Mi se ponovo vidimo za 7 dana.